ja sam članica udruženja Tehnike Majstorica. Još uvijek mi je drago da se družim prvo sa njima, da jednu tamo selu kada idemo na neki veći nivo i tako. Pa ima raznih specialiteta. Pečurka je sad trenutno, ima kulača, ima sarmice, tradicionalne naše limovine. Starinske. Trudimo se još uvijek da održavamo tradiciju.